Saladin Koca, predstavljen je novi predsjednik bokserskog kluba Novi Pazar, kolektiva koji se posle šampionske titule u Ligi Srbije uključio u takmičenje na nivou regiona gde nastupa 10 klubova sa Balkana. Osim novog predsjednika Saladina Koce, promovisani su i potpredsjednici bokserskog kluba Novi Pazar Kemal Prenča i Munever Nuradinović, dok su u upravnom odboju još Edina Demović, Almir Smajović, Nermin Gutić, Jasmin Feković, Elvir Kačapor i Admir Omerović. Kot se zahvalio klubskom rukovodstvu i gradskoj upravi na ukazanom poverenju. Kako kaže, iz rekreativnog bavljanja sportom rodila se ljubav prema boksu. Moje ambicije u klubu su da čisto sa upravom pomognem klubu u regionalnoj ligi, gde je Novi Pazar učesnik, da pomognemo rekreativcima, da se takmičari kojih ima dosta i koji stvaraju fantastične rezultate, da se njima pomogne, da budemo tu za njih, generalno promocija boksa u našem gradu. Sportski direktor Selver Lekpek zadovoljan je jer su klubske strukture pojačane uglednim ljudima koji vole boks i zainteresovani su da pomognu. Jako kvalitetni ljudi, što je najbitnije, sa kojim možeš da se dogovoriš, da praviš dalje planove i tako da mislim da će ovo ići samo ka vrhu. Ono što nam je cilj jeste da budemo prvaci regionalne lige. Da naglasim da 15. novembra će doći reprezentacija Srbije, Turske i Ukrajine, gde će se spremati sve do zlatne rukavice ovde kod nas. Zlatna rukavica će početi 1. decembra. Direktor Gradske ustanove za sport Emir Mehmedović ističe da je ovo pravi trenutak da se oformi ozbiljna uprava i da šampiona Razvojne lige Srbije, kojom je postavljen temelj za dalje ulaganje i učesnika regionalne ligi, očekuju novi izazovi. Svakako da je to dobra priča i uvertira za još jednu organizaciju, jedne ozbiljne, da kažem, do sada neviđene manifestacije Zlatne rukavice koja nas očekuje krajem godine. I jednostavno želimo da uz nove ljude, uz novog predsjednika damo maksimalan doprinos što bolje organizacije boksa i želimo da boks vratimo na stare staze, a grad Novi Pazar će sigurno pružiti maksimalnu podršku da to sve i uspe. U upravnom odboru kluba i potpredsjednik Bokserskog saveza Šumadije i Pomoravlja Nermin Gutić. Dao sam se rezervno ovom klubu, dao sam sve svoj potencijal i želim da ovom putem čestitam svom sugrađaninu Saladinu Koci na novoj funkciji i nadam se da će se kao i cijela uprava pokazati vrlo dobro. Inače, posle prvog kola u Banja Luci, Novi Pazar je treći na tabeli regionalne bokserske lige.